Centralna izborna komisija objavila je konačne rezultate opštih izbora. Potvrđeno je da su članovi državnog predsjedništva, Bakir Izadbegović, Dragan Čović i Mladen Ivanić, te da na dužnost trebaju stupiti najkasnije za 15 dana. Primo predaje dužnosti trebala bi biti održana u naredni ponediljak. Predsjednik Republike Srpske je Milora Dodik, a podpredsjednici Rami Salkić i Josip Jerković. Od danas teku i rokovi za konstituisanje zakonodavne vlasti. Kantonalne skupštine treba biti konstituisanje u roku od 10 dana od dana objeve konačnih rezultata, Narodna skupština u roku od 15 dana, Zastupnički dom federalnog parlamenta za 20, a Zastupnički dom državnog parlamenta u roku od 30 dana. Ukupna izlaznost na izborima bila je 54,47% i za 2% je manja u odnosu na 2010. godinu. Iz centralne izborne komisije su upozorili i na problem biračkih odbora. Zašto ne bi birački odbori bili sastavljeni od državnih službenika, učitelja, nastavnika, profesora i tako dalje, dakle ljudi koji rade u državnoj administraciji, koji neće imati problema sa zbrajanjem rezultata koji su ostvareni onakvi kakvi su ostvareni i koji neće biti podložni nikakvim političkim utjecajima u eventualnim greškama koje su možda i namjerno činili. U nastavku ćete vidjeti koliko su pojedinačnih mandata stranke osvojile na tri nivoja vlasti. Za državnite, entitetske parlamente. Za zastupnički dom parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine biralo se 28 delegata iz federacije. Stranka sa najvećim brojem mandata je SDA, sa osvojenih 9 mandata za zastupnike iz federacije, te jedan mandat koji je pripao zastupnika iz Republike Srpske, što je dakle ukupno 10 mandata. Slijedi demokratska fronta Željko Komšić sa osvojenih 5 mandata u državnom parlamentu. Treća stranka je SBB Fahrudina Radončića sa 4 mandata. HDZ Bosne i Hercegovine, HSS, HKDU, BH, HSP doktorante Starčević, HSP Herceg Bosne, četiri direktna mandata. SDP Bosne i Hercegovine će u državnom parlamentu imati tri mandata. HDZ 1990 Hrvatska demokratska zajednica, jedan mandat. BPS Sefer Halilović, također jedan mandat u državnom parlamentu. I posljednja stranka iz federacije koja će imati mandat u državnom parlamentu je ASDA stranka demokratske aktivnosti sa jednim direktnim mandatom. U državni parlament ulazi i 14 delegata iz Republike Srpske. Iz ovog entiteta najveći broj mandata ima SNSD Milorada Dodika sa osvojenih šest mandata. Zatim slijedi SDS sa pet mandata. Koalicija PDP i NDP u državnom parlamentu imaju osvojen jedan mandat. DNS, Demokratski narodni savez, NS, SRS, također su osvojili jedan mandat. To znači da stranka demokratske akcije, demokratska fronta i savez za promjene koje su jučer potpisale sporazum o koaliranju u Sarajevu u ukupnom zbiru imaju 21 poslanika na državnom nivou te očekuju da im se pridruže četiri poslanika HDZ-a Bosne i Hercegovine. Mada, ukoliko to HDZ Bosne i Hercegovine ne učini, ove stranke bi vjerovatno tražile podršku BPS-a a SDA te HDZ-a 1990 koje imaju po jednog poslanika. I kada je u pitanju zastupnički dom federalnog parlamenta, SDA je osvojila najveći broj mandata i to 29 mandata. Slijedi SBB sa 16 osvojenih mandata. Demokratska fronta Željko Komšić na trećem je mjestu kada je u pitanju broj osvojenih mandata u parlamentu federacije i to 14 mandata. Sledi HDZ BiH, HSS, HKDU BiH, HSP dr. Ante Starčević, HSP Herceg Bosne sa 12 mandata. Socialdemokratska partija u federalnom parlamentu imaće 12 mandata. HDZ 1990, Hrvatska demokratska zajednica, osvojila je četiri mandata, od čega su sva četiri direktna. Četiri mandata ima i BPS Sefer Halilović. Stranka za Bosnu i Hercegovinu imaće tri mandata u parlamentu federacije. Slijedi ASDA stranka demokratske aktivnosti sa dva direktna mandata. Naša stranka osvojila je jedan direktni mandat, a isto toliko mandata, dakle jedan direktni mandat, ima i laboristička stranka Bosne i Hercegovine, laboristi BiH. Kada je riječ o Narodnoj skupštini Republike Srpske, Savez nezavisni socijaldemokrata SNSD u Narodnoj skupštini Republike Srpske imaće najveći broj osvojenih mandata i to 29. Koalicija okupljena oko Srpske demokratske stranke PUP i SRS-RS imaće 24 mandata. Na trećem mjestu, kada je u pitanju broj osvojenih mandata za Narodnu skupštinu Republike Srpske, ima koalicije Demokratski narodni savez DNS, Napredna Srpska i Srpska napredna stranka dr. Vojislav Šešelj, koja će imati osam mandata. PDP je osvojio sedam mandata. Slijedi koalicija Domovina sa osvojenih pet mandata. Narodni demokratski pokret imaće također pet mandata. Posljednja stranka koja će imati svoje zastupnike u Narodnoj skupštini Republike Srpske je socijalistička partija sa osvojenih pet mandata. U konačnom zbiru koalicija okupljena oko SNSD-a ima 42 mandata, dok Savez za promjene ima 36, pa čak i uz podršku koalicije domovina nema potrebna 42, odnosno ima mandat manje.